Lijep pozdrav svima. Evo u ovom primjeru ću pokazati kako se zbrajaju zapravo binarni brojevi. Pa za početak imamo u binarnom sustavu dvije znamenke 0 i 1. Idemo riješiti one osnove matematike da vidimo koliko je 0 plus 0. Logično, to je 0. Isto tako 0 plus 1 jednako 1. 1 plus 0 je isto tako 1. Za sad je vrlo jednostavno. Ali što se događa kod 1 plus 1? To bi realno u matematici bilo 2, ali u binarnom sustavu nemamo 2, nego nam je to 0 i pamtim jedinicu. Šta to znači? Idemo vidjeti na konkretnom primjeru. 1, 0, 0 u binarnom brojevnom sustavu plus 1, 1 u binarnom brojevnom sustavu. Koliko mi je to rješenje? Podvlačim isto kao što i svake brojeve u matematici računom, znači kao što bi 100 plus 11 išao riješiti, tako ćemo riješiti i 1, 0, 0 plus 1, 1. 100, idemo ga pretvoriti na brzinu u dekadski brojevni sustav. U dekadskom brojevnom, u 1, 2, ovdje je 4. Tu sam malo zeznuo, znači 1, 2, 4, gledamo brojeve iznad jedinice i to nam je četvorka. Znači 4 plus 1, 1 nam je 1 i 2, znači 1 plus 2 nam je 3. I to nam je jednako u dekadskom brojevnom sustavu 7. Idemo vidjeti da li je to tako i u binarnom. 0 plus 1 su 1, 0 plus 1 su 1 i 1 plus 0 su 1. Da li je 1, 1, 1 u binarnom brojevnom sustavu 7 u dekadskom? Pa idemo vidjeti. 1, 2, 4, 4 plus 2 su 6 i to je i plus 1 su 7 u dekadskom brojevnom sustavu, znači to nam je dobro. 4 plus 3 je 7, 100, 1, 0, 0 plus 0, 1, 1 je 1, 1, 1. U redu. Vrlo jednostavno. Ali što se događa kad sam rekao onaj 1 plus 1? Imamo neki broj 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1 plus 3 jedinice. Evo ga, ovako, primjer. Možete si pisati nule, ne morate, lakše vam je možda kad napišete da vam je jednak broj znamenki. Idemo vidjeti, 1 plus 1 su 0 i pamtim 1. Dobro, pišem 0, pamtim 1, stavljam ga iznad sljedećeg stupca. 1 plus 0 su, taj 1 koji sam zapamtio, plus 0 su 1. I plus ovih 1, znači 1 plus 1 su 0 i 1 pamtimo. 1 plus 1 su 0, 1 pamtim, i plus ovih 1 su 1, 1 pamtim. 1 plus 1 su 0 i plus 0 su 0, 1 pamtim. 1 plus 1 su 0, plus 0 su 0, 1 pamtim. 1 plus 0 su 0, plus 0 su 1 i ništa ne pamtim i 1 plus 0 su 1. Evo ga. I ovo nam je rješenje, to jest zbroj ova dva broja u binarnom brojevnom sustavu. To je to.